Na sastanku stranaka koje čine vladajuću koaliciju na BiH nivou dogovoreno je usvajanje dva zakona o sudovima i sprečavanju pranja novca, što su uslovi za članstvo u Evropskoj uniji. Domaćin sastanka u istočnom Sarajevu bio je lider SNSD-a Milorad Dodik, koji je rekao da je razgovarano i o Ustavnom sudu BiH, ali i projektima koji su već duže vrijeme blokirani. Fokus sastanka bio je na obezbjeđivanju preduslova za dalje kretanje ka Evropskoj uniji. Usaglašeno je da dva zakona o sudovima i o sprečavanju pranja novca idu u parlamentarnu proceduru, koje bi trebali finalizirati do kraja ove sedmice i pokušati do kraja ovog mjeseca i usvojiti ovu proceduru kako to predviđa parlamentarna skupština. Imamo signale iz Evropske unije da bi bilo potrebno bar još ponešto usvojiti kako bi to bio dobar signal za njih. I mi smo odabrali dva pitanja, kao što sam malo prije rekao, to je pitanje suda Bosne i Hercegovine, gdje je bošnjačka strana ima problem da to bude sjedište u Banja Luci, a apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine, i ostaće da se to usaglasi. Da je definisano da se određene stvari moraju brže raditi kako bi se dobila šansa prije dolaska predstavnika Evropske unije u BiH, smatra lider HDZ-a Dragan Čović. Ima još puno toga što treba ispeglati, ali čini mi se da smo vrata Evropske unije snažno otvorili sa ovim današnjim dogovorom s jedne strane, i s druge strane jedna bitna stvar, da smo svi kazali da niko od nas ne smije kočiti bilo koji ekonomski projekat na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine. Iz Srpske i danas jasna poruka da su bespotrebno zaustavljeni projekti istočne i južne gasne konekcije Vuk Bijela i aerodrom Trebinje i da oni moraju ići dalje. Na sastanku je neizostavno bilo i pitanje Ustavnog suda BiH, na kojem Republika Srpska kontinuirano insistira, ali za sada nema pomaka. Mi iz Republike Srpske smatramo da treba krenuti ka izradi zakona o Ustavnom sudu kako bi se zamijenila participacija, odnosno učešće stranih sudija u Ustavnom sudu, tako što bi sadašnji izbor dvojice sudija Ustavnog suda išao iz Republike Srpske, četiri se birale u federaciji kako to je predviđeno, a ova tri koja bi ne bi bili stranci nek državljani Bosni i Hercegovine birala bi parlamentarna skupština u svojoj proceduri kako je predviđena. I to je nešto što smo mi predložili, mislimo da je to dovoljno kredibilno da možemo da se krećemo dalje u tom pogledu. Kada je riječ o rezoluciji o suverenitetu BiH koju je predložio SNSD, Dodik je rekao da nije bilo spremnosti partnera iz federacije da to podrže, sem HDZ-a. Sljedeći sastanak bit će vrlo brzo, a domaćin će biti stranke iz Sarajeva. Jako je važno da smo se dogovorili da ćemo intenzivirati sve do usvajanja ovih zakona, intenzivirati naše komunikacije, naše sastanke. Dakle, prije sjednice parlamentarne skupštine još jedan ćemo sastanak imati, na kome će domaćini biti predstavnici politički predstavnici trojke, gdje ćemo utegnuti sve ovo o čemu smo govorili. Kada je riječ o izbornom zakonu BiH, dogovoreno je da se dalje kreće ka radnoj grupi koja bi trebalo da utvrdi određene elemente tog zakona, rečeno je nakon sastanka u istočnom Sarajevu.